Bespovratna sredstva koja su dodeljena poljoprivrednim proizvođačima namenjena su za izgradnju i osavremenjavanje sistema za navodnjavanje, biljnu proizvodnju u zaštićenom prostoru i za sisteme protivgradnih mreža. Dobio sam sredstva iz Fonda za subvencije autonomne pokrajine Vojvodine za sistem protivgradne zaštite u vrednosti od 500.000 dinara. Recite mi koliko to znači vama kao proizvođača? Svaki dinar mnogo znači, svaki dinar. Dinar se teško zarađuje i ovo nam je jako dobar podsticaj. Nisam konkurisao, nedavno sam zasnovao voćnjak i sam start je jako težak i samim tim ovo mi puno znači. Zadatak države je da održi selo i ojača male i srednje proizvođače, a to je učinjeno upravo kroz dodelu ovih ugovora, rekao je ovom prilikom predsjednik pokrajinske vlade. Mi smo za budžet u ovoj godini predvidjeli 8 milijardi dinara. To je pojedinačno za poljoprivredu, to je pojedinačno najveći iznos i nominalno i realno u odnosu na sve ranije iznose. Tako će biti i svih narednih godina. Na tome, to je važna informacija da biste mogli da računate na buduća sredstva i da biste mogli pravovremeno da konkurišete za njihovu dodelu. Druga važna informacija, ovaj konkurs malo kasni. Naša administracija, evo svi su tu, je poslovično uspavana, generalno, svuda je to tako, a kad biste vi tako radili, ne biste bili uspešni, ne biste mogli da konkurišete. Zato je dogovoreno da već ove godine u novembru i decembru budu definisani svi pravci razvoja i planovi, te da već 1. februara naredne godine bude raspisan što veći broj konkursa, kako bi poljoprivredni proizvođači mogli na vreme da planiraju proizvodnju, rekao je Mirović. On je najavio i da će u naredne 2 do 3 nedelje biti otvorene nove mogućnosti i podsticaji za nove delatnosti, kroz koje će nekoliko stotina miliona dinara biti obezbeđeno za nabavku poljoprivrednih mašina, preko linija Fonda za razvoj poljoprivrede. Petar Jelačić.